Oprema koju je dobilo Dobojsko odjeljenje za civilnu zaštitu specijalizovana je za spasavanje na vodi. Uručena su im dva čamca na veslanje kao i 8 kompleta opreme. Donacijom je završena prva faza ovog projekta koga implementira UNDP. U drugoj fazi planirana obuka u 4 nivoa gdje će 8 ljudi da prođu specijalističku obuku gdje će dobiti licence ovlašteni spasioci gdje će moći u bilo kom dijelu Evrope u slučaju potrebe da spašavaju i pomažu ljudima. A naravno, najviše će pomoći nama ovdje gdje ćemo imati profesionalne ljude za spasavanje koji će i dalje da proširuju i obučavaju naše mještane, to je stanovnike grada Doboja. Obuku će vršiti članovi rafting kluba Kanjon iz Banja Luke na rijekama Vrbas i Bosna. Obučiti 8 specijalizovanih spasilaca na vodi je i više nego dovoljno. Mi se nadamo da će oni već iduće godine da nastave sa svojim obukama, da se usavršavaju i naravno na njima je da odluče da li će ići na instruktorske kurseve, sve zavisi koliko su oni zainteresovani. Znači, postati instruktor ARF ili Rescue 3 je jedan dugotrajan proces. Mi koji se bavimo raftingom, prije svega onda i spasilaštvo nakon 2014. godine, smo prošli svu tu proceduru, išli smo i u Rescue 3, evo iduće godine učestvujemo na konferenciji u Britaniji, gdje ćemo opet da vidimo neke nove tehnologije, tehnike, opremu i opet ćemo to da prenosimo na naš lokalni i regionalni nivo. Odjeljenje za civilnu zaštitu grada Doboja posjeduje i jedan čamac na motorni pogon.